Povodom Dana ratnog vazduhoplovstva i protiv vazduhoplovne odbrane na svečanosti na aerodromu Batajnica, komandant ovog vida Vojske Srbije, general major Ranko Živak, podsjetio je na početke uvođenja vazduhoplova. Ideja o uvođenju vazduhoplova u naoružanje Vojske Kraljevine Srbije začeta je uredbom o formiranju cele vojske od 2. augusta 1893. godine, a tokom 1912. godine završena je obuka prve grupe naših pilota u Francuskoj, a iste godine nabavljene su i letelice čime su stvoreni uslovi za formiranje srpskog vojnog vazduhoplovstva, što je učinjeno naredbom Vojvode Radomira Putnika od 24. decembra kojom je formirana vazduhoplovna komanda u Nišu. Prva vazduhoplovna žrtva bio je narednik Mihajlo Petrović, rekao je general Živak, istakao da su vazduhoplovci uspešno dejstvovali u Prvom svetskom ratu, a 1915. su stvoreni uslovi za formiranje službe vazdušnog osmatanja, javljanja i navođenja i artiljerijsko-raketnih jedinica. Period između dva svetska rata obeležio je snažan razvoj, a u aprilu 1941. vazduhoplovci su izvršili više od 1400 borbenih letova. Vreme posle Drugog svetskog rata ocenio je zlatnim dobom ovog vida. Tokom 50. i 60. godina nabavljeni su najsavremeniji avioni i sa zapada i sa istoka. Uvedeni su na oružanje helikopteri, nabavljeni su radari i savremeni raketni sistemi PVO. Uporedo sa nabavkama tehnike u inostranstvu razvija se snažna domaća vazduhoplovna industrija. U agresiji NATO poginuo je 41 pripadnik RV i PVO. Posljedice otklanjamo i danas, rekao je general Živak. Godinu na izmaku ocenio je uspešnom, a narednu nazvao godinom očekivanja. Proces opremanja borbenim avionima kao i drugim borbenim sistemima biće nastavljen i nadamo se krunisan nabavkom 6 aviona MiG-29. Očekujemo tokom naredne godine isporuku 14 aviona Lasta, što će unaprediti kvalitet i bezbednost letačke obuke, posebno mladih pilota. Vodimo intenzivne razgovore i tražimo mogućnosti za nabavku novih helikoptera. Ubrzano nabavljamo značajnije količine rezervnih delova, čime ćemo obezbediti održavanje maksimalnog nivoa ispravnosti tehnike, kao i nastavak započetih projekata modernizacije radarskih i raketno-tehničkih sredstava. Pred svečanim strojem pročitane su čestitke koje su povodom praznika vazduhoplovcima poslali predsjednik Srbije Tomislav Nikolić, ministar odbrane Zoran Đorđević i načelnik generalštaba general Ljubiša Diković. A više pripadnika ove jedinice je pohvaljeno i nagrađeno.